Gost trećeg dnevnika je Halid Genjac, član zajedničke komisije za evropske integracije parlamenta Bosne i Hercegovine. Gospodine Genjac, dobroveče i dobrodošli u dnevnik. Dobroveče, hvala vam. Evo, kao što smo čuli, vijest dana je da Bosna i Hercegovina nije dobila preporuku Evropske komisije za status kandidata, ali i da je Sjeverna Makedonija dobila zeleno svjetlo. Dakle, Makedonija ima čovjeka Zorana Zajeva koji je poveo zemlju u NATO integraciji i Evropsku uniju. Gospodine Genjac, imamo li mi tu osobu, tog čovjeka koji će Bosnu i Hercegovinu povesti ka prosperitetu i boljitku? Pravo ste s tom konstatacijom da ponekad i pojedinci mogu imati odlučujuću ulogu u pitanjima kao što su ovako složeni procesi. Sjeverna Makedonija imala lidera. Značajno je da je i Albanija nešto slično u ovom paketu ostvarila i značajno je to da je dešava se u regionu i to je pozitivno za Bosnu i Hercegovinu, jer sve što je dobro u regionu odrazi se na neki način dobro za Bosnu i Hercegovinu, kao što i sve loše. Kad je u pitanju Bosna i Hercegovina i pitanje liderstva, ja mislim da je naš sistem, naš ustavno-pravni aranžman i izborni zakon povezan s time, tako koncipiran da je de facto za dugo vremena nemoguće da se pojavi pojedinac koji bi svoje potencijale liderstva mogao ispoliti u ovakvom uređenju. I nama je to jednostavno situacija s kojom živimo i prepreka koju moramo na neki način rješavati. Ovdje je naglašen moment etničkog principa u Ustavu, naglašeno mogućnost opstrukcija i blokada i stavljanja veto na svim mogućim nivoima, na sve moguće što se dešava, što je ostalom konstatovano i izvještaju. I trebalo bi da se pojavi ne jedan lider u Bosni i Hercegovini, trebalo bi da se pojavi najmanje trojica, ako ne i više lidera. Vjerujem da će i to vrijeme doći, ali Bosni i Hercegovini treba više lidera da bi se nešto uradilo kao u Sjevernoj Makedoniji. Evo, kako je konkretno to činjenično stanje zatekla uopće Evropska komisija i koji su naši, tako da kažemo, najveći nedostaci kada je riječ o ispunjenju ovih kriterija u samom integracijskom procesu? Mislim da ovo mišljenje, avis koji je Evropska komisija izradila, u velikoj mjeri je u skladu sa onim što se je moglo očekivati. Ipak je to jedan pozitivan događaj, važan trenutak za Bosnu i Hercegovinu na njenom evropskom putu. Bosna i Hercegovina je definitivno sa tom perspektivom, to je i danas potvrđeno. I prvi put je izvještaj rađen na način da je u njegovom prilogu analitički izvještaj koji sagledava cjelokupno stanje u Bosni i Hercegovini u pogledu usklađenosti sa svim evropskim standardima. Tako da mi imamo jednu inventuru cjelokupnog stanja u pogledu evropskih principa, evropskih standarda, evropskih normi i tu se može sve detaljno u svakoj oblasti vidjeti gdje se mi nalazimo i jako je dobro i važno što se na taj način, sa mjeravanjem stanja sa evropskim standardima, na vrlo konkretan i precizan način istovremeno govori šta treba uraditi gdje stanje nije usklađeno da bi se ono usklađeno. Vrlo konkretno, jasno, iz toga će vjerovatno proisteći odgovarajući akcioni planovi. Da, evo, ako pogledamo trenutno stanje, kakva je uopće sudbina kandidatskog statusa Bosne i Hercegovine gledajući kredibilnost zemlje kada su u pitanju međunarodne razmjere, evo, s obzirom na to da ni nakon 8 mjeseci, nakon izbora, nemamo formiranu vlast i nema dogovora uopće o imenovanju delegacije u Parlamentarnu skupštinu Vijeća Evrope? E sad tu dolazimo do onoga ključnog pitanja. Dakle, ovo je dobro, ovo je dobra vijest. Međutim, kad pogledate preporuke, kad pogledate ključna pitanja, one prioritete, onih 14 koje treba Bosna i Hercegovina treba da ispuni, ima razloga za zabrinutost. A ispunjavanje tih 14 ključnih prioriteta je na određen način uslov za otvaranje pregovora, kao što je i uspostavljanje vlasti nakon izbora također jedan od uslova. Zašto je to zabrinjavajuće? Sve ono što nas muči dugo godina u Bosni i Hercegovini, što se pokazalo da su veliki problemi sa velikom dozom političkog sadržaja koji su na neki način zasnovani i na ustavno-pravnom aranžmanu i svemu ono što se u državi dešava poslije rata,
da se jednostavno dijagnosticira kao stanje koje nije u skladu sa evropskim standardima i treba da se usaglasi. Tu, kad krenemo od pobla, od svih kriterija i onih u pogledu političkih kriterija koje treba da Bosna i Hercegovina ispuni i političkog stanja koje se i uslova koje treba da ispuni i ostvari, ekonomskih kriterija i u pogledu spremnosti i mogućnosti da se prihvati i implementira AKI, odnosno evropska pravna stečevina, onda u prvi plan onima koji znaju prilike u Bosni i Hercegovini, složenost tih odnosa, padaju u oči ova teška pitanja za koje je vrlo teško naći odgovore. To je dakle pitanje etničkog principa u izbornom zakonu, provođenje presude Sejdić-Finci, koje znamo koliko dugo nas muči ta promjena Ustava i provođenje te Ustave. Zatim, demokratska stabilnost demokratskih institucija, poštovanje ljudskih prava i poštovanje manjina, stabilnost institucija općenito. I tu dolazimo do ovog principa da je glasanje određeno vrlo često načinom gdje imate prebivalište i da ste ograničeni, da su pojedini pripadnici etničkih po etničkoj pripadnosti diskriminirani na osnovu toga gdje imaju prebivalište, pa dalje do toga da veliki broj institucija u Bosni i Hercegovini koje treba da posluju u skladu sa evropskim standardima djeluje i donosi odluke na etničkom principu uz mogućnost etničkog veta, što je totalno u suprotnosti sa evropskim standardima i to se navodi u izvještaju. Kako mi uopće poruku šaljemo Evropskoj uniji sa samim našim tim statističkim podacima koji su rasparčani po entitetima evo, na kojima se temelje dalje projekcije samog razvoja zemlje? I naravno, tu samo da završim misao, dakle, tih oblasti pa preko dalje svih oblasti, ta krupna pitanja koje dugo vremena se teško rješavaju upravo zbog naglašenog etničkog principa, pa se tamo navodi da se i u Vijeću za državnu pomoć i u konkurencijskom vijeću čak odlučuje na osnovu etničkog veta, što je apsolutno neprihvatljivo. I dalje u ekonomskim kriterijima, u ekonomskim pitanjima, rascjepkanost tržišta, pa da ambijent poslovnog okruženja, pa do statistike koja, kao što rekao ste, i sama je rascjepkana sa tendencijom da se i ta nadležnost strogo prigabi za entitet, u ovom slučaju entitet RS, mada statistika u pogledu članica Evropske unije i esperanata za članstvo u Evropskoj uniji jednostavno nije moguća bez statistike na državnom nivou. Mi imamo problema sa prikupljanjem podataka i njihovim objedinjavanjem na državnom nivou upravo iz ovih opstrukcija, a to je odraz jednog stalnog i sve prisutnog nastojanja da se ospore nadležnosti Bosni i Hercegovini kao državi i da se prigrabi nadležnost, najčešće je to u pitanju entitet RS, i naravno to dovodi i do situacije sa statističkim podacima, ali i do toga da država Bosna i Hercegovina, koja jedino kao ona subjekat može postati članica Evropske unije, nije u stanju da uspostavi institucije koje moraju kao institucije subjekta koji će postati član preuzeti odgovornost i za prihvatanje i za provođenje pravne stečevine. Da, možemo li, evo, gospodine Genjac, uopće očekivati kakvu podršku zemlji na EU putu u svjetlu, dakle, samog početka pregovora? Ja mislim da je najavljeno to. Mislim da se govori i o spremnosti da Evropska komisija, čak u izvještaju se govori spremnost Evropske komisije da podrži napore Bosne i Hercegovine i da da smjernice, ali i da na neki način proces ubrza, a mislim da je to na određeni način i neka moralna obaveza Evropske unije iz poznatih razloga iz prošlosti o kojima ne bi sad govorio. I ta spremnost je najavljena, ta spremnost će zaista, ja mislim, pokazati se. I u tom kontekstu pomenuo bi jednu izjavu komesara Hahna, koja je danas možda malo i nije dobila dovoljnu pažnju, gdje on kaže da će Evropska komisija uvesti sankcije političarima koji ugrožavaju sigurnost u Bosni i Hercegovini, podrivaju državu i ne poštuju Dejtonski mirovni sporazum. Dakle, mislim da je očekivati ne nekakav
spektakularno brzo dobijanje otvaranja pregovora, ali veći angažman Evropske komisije na osposobljavanju i pomoći Bosne i Hercegovine da ispunjava obaveze na evropskom putu, mislim da je realno očekivati. Ono što Evropska unija očekuje od Bosne i Hercegovine jeste i provođenje reformske agende, dakle, u cjelini. Međutim, kasni se sa provođenjem svih tih zadataka. Vjerujete li vi evo, da Bosna i Hercegovina može postati jako ekonomsko središte jugoistočne Evrope i kako vidite evo, te buduće perspektive? Pazite, evo, u izvještaju se, dakle, u intervjuima i u izjavama, današnjim izjavama evropskih zvaničnika mi imamo konstataciju da je Bosna i Hercegovina zahvaljujući snažnijem privrednom ekonomskom rastu u posljednjih godina osigurala uravnoteženu javnu potrošnju, dakle prikupljanje poreza, budžete i tako dalje, što je priličan uspjeh. Bosna i Hercegovina ima sve moguće potencijale, počev od prirodnih resursa pa do ljudi, pametnih, obrazovanih, da postane središte. Nama politika jednostavno smeta. I ja zaočekivati je da će razum prevladat i da će prevashodno radi vlastitih interesa u svim narodima, u oba entiteta, kod svih građana, da će političari početi razmišljati na način da se razvijaju potencijali koji su prisutni i u tom smislu da idemo ka nekom snažnijem privrednom središtu. Evo, spomenuli ste da Bosna i Hercegovina ima mnogo obrazovanih i stručnih kadrova, gospodine Genjac. Međutim, evo, svjedočimo činjenici da sve više tih ljudi odlazi iz naše zemlje, evo, dok državna vlast odgađa reforme, ne održava sjednice, a pri tome primaju izuzetno visoke plaće za taj nerad. Kretanje mladih ljudi za utraženju egzistencije, rješavanju svojih životnih pitanja nije neki specifikum za Bosnu i Hercegovinu. Hrvatska je pogođena time strahovito, Srbija je pogođena gdje su prilike dosta stabilnije i gdje nije privreda tako devastirana ratnim razaranjima kao što je to u Bosni i Hercegovini. Svejedno, to je veliki problem za Bosnu i Hercegovinu. U nas sela ostaju prazna, pojedine mjesne zajednice preko noći u Ukrajini de facto su puste i ja mislim da pored svega što federalna vlada radi u smislu poticaja zapošljavanja, poticaja za pomoći mladima da se zaposle, da im se osigura egzistencija, mislim da jedino što možemo uraditi je da povećamo izdvajanje sredstava za to i da radimo na stabilizaciji političkih prilika i sa otvaranjem perspektive da mladi ljudi vide da se ovdje isplati ostati. Ja mislim da u dosta slučajeva ili u velikoj mjeri razlog za odlazak mladih nije samo egzistencija, nego neizvjesnost, možda u nekoj mjeri i strah šta će se dešavati ovdje, ali mislim da razloga za strah nema. Neizvjesnost možemo pobijediti odgovornim djelovanjem, a i nekakvu sigurnost u smislu konkretne pomoći mislim da se može osigurati na svim nivoima, na svim budžetima. Evo upravo je to i moje pitanje nekako za kraj ovog razgovora. Kuda uopće ide Bosna i Hercegovina i koliko je sa ovakvom vlasti daleko od statusa potencijalnog kandidata za članstvo u Europskoj uniji? U uvodu se vas pitala, kao što sam navela primjer Sjeverne Makedonije, da ona ima jednog Zorana Zajeva. Vi ste rekli da mislite da Bosna i Hercegovina baš i nema jednog lidera koji bi uspio povesti zemlju ka napretku i prosperitetu. Pa, preciznije, možda mi imamo lidere koji bi u stanju bili, ali možda imamo lidere u nekom narodu, u jednom narodu, možda imamo ljude koji imaju te potencijale, ali nije dovoljno da imamo lidera u jednom narodu, u jednoj stranci. Moramo imati lidera na tri mjesta, obzirom da je u nas sve što funkcionira, funkcionira sa tri ključa. Moramo imati tri lidera koja su spremna da se žrtvuju, da sa vizijom i podnesu i težinu reformi i da tim ključem koji imaju otključaju tu bravu koja zaista ne može se otvoriti bez tri ključa. Mislim da Bosna i Hercegovina se nalazi trenutno u teškom stanju. Imamo i nasrtaje i ambicije o velikodržavnim projektima nisu napuštene. Imamo i utjecaj Rusije pojačan na terenu. Imamo pitanje NATO pakta, osporavanje članstva u NATO integracijama Bosne i Hercegovine, u članstvu Bosne i Hercegovine u NATO-u. Imamo
otvorene izjave o mogućoj nekakvim secesionističkim ambicijama o entitetu RS, to je sve naša realnost. Mislim da bi u ovom trenutku mnoga pitanja oko kojih ne možemo pronaći rješenje i pronaći kompromis trebalo ostaviti po strani i mislim da bi se trebalo pozabaviti ekonomijom, otvoriti perspektivu mladim ljudima i na taj način graditi nekakvo materijalno dobro u Bosni i Hercegovini. I u tom smislu mislim da treba što prije i na nivou entiteta federacija i na nivou Bosne i Hercegovine istovremeno formirati vlade. I da te vlade uzmu ovaj izvještaj i ove prioritete kao prioritet svoga rada i ne očekujemo neki spektakularan rezultat odmah, ali naš usud je da idemo korak po korak, da se borimo u uslovima koji su određeni, mnogim okolnostima i da se krećemo naprijed. Gospodine Genac, hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme i bili gost Trećeg dnevnika. Hvala vam.